Tuga, Dana Wells, glumica koja se proslavila ulogom Mary Ann u TV seriji Gliginovo ostrvo, preminula je danas u 82. godini od posljedica koronavirusa. Bila je među omiljenim glumicama i ljubimica cele Amerike. Vest o smrti saopštio njen publicista. Američka ljubimica preminula je danas u 82. godini, nije trpela bolove, a sve zbog komplikacija uzrokovanih koronavirusom, piše u saopštenju. Glumica je 1959. proglašena za Miss Nevada. Pojavila se u poznatim serijama Bonaka, Maverick i Havajskom oku.